Gradska uprava u saradnji sa javnim komunalnim preduzećem Gradska čistoća podijelila je 100 besplatnih kompostera građanima sa ciljem racionalnog iskorišćenja biorazgradivog otpada iz domaćinstava i smanjenja otpada. 20 do 30% prosečnog kućnog otpada čine organske materije. Objasnila na koji način se materijali slažu. Slažu se prvo brown materijali koji su bogati ugljenikom, a u to spadaju suvo lišće, stabljike biljaka, grančica, takođe isiskani papir i karton. Materijali koji su zeleni, nazivamo ih zeleni, i oni su bogati azotom. Takođe tu spadaju pokošena trava, ostaci hrane, voća i povrća, talog kafe, filteri za čaj od čaja i kafe od papira i može isiskana ljudska jajeta. Oni su, ti materijali su bogati azotom. Također, ključni faktor su voda i vazduh zbog vlage i kiseonika. Uz dodjelu ovih kompostera koje smo već jako velikom brzinom podijelili, dobili su bioaktivator, a bioaktivator je ubrzivač kompostiranja. On je sačinjen od mikroorganizama, enzima i nutrijenata. Objasnila šta se ne smije kompostirati. Meso, kosti, riba, mliječni proizvodi, jer to je u suštini mamac za glodare i napravit će samo štetu. Komposteri su obezbijeđeni iz sredstava gradskog budžeta Fonda za zaštitu životne sredine i dodeljivaće se i naredne godine. Proces kompostiranja traje od nekoliko mjeseci do godinu dana, u zavisnosti od uslova i materijala koji su dodati u komposter.